Udruženje građana Makedonske nacionalne manjine Vardar Niš postoji i radi 21 godinu. Ovo udruženje organizovalo je tradicionalno obeležavanje predstojećeg nacionalnog praznika Republike Severne Makedonije Ilinden, a predsjednik udruženja Blage Petruševski kaže da svečani prijem ima za cilj da istakne značaj Ilindena za makedonski narod. Svaki Makedonac, gde god da se nalazi, znači, želi da obeleži ovaj datum. Naše udruženje, Udruženje Makedonaca Vardara iz Niša, Ilindan tradicionalno obeležava od 2007. godine. I toga obeležavamo organizovanjem prijema za predstavnike lokalne samouprave, za predstavnike medije, za predstavnike ustanova koje se bave kulturom, za predstavnike brojna udruženja sa kojima naše udruženje sarađuje i uopšte za građane. Na prijemu želimo da se podsjetimo zašto je Ilindan značajan za makedonski narod. Prilika je tada da uručimo neku zahvalnicu, odnosno neko priznanje ustanovama i pojedincima koji su doprinosili i podržavali rad našeg udruženja i da na ovaj način našim mladim potomcima ostavimo u amanet da nikada ne zaborave šta znači Ilindan za makedonski narod. Udruženje Vardar Niš bavi se kulturom, obrazovanjem, informisanjem, obeležavanjem značajnih datuma i humanitarnim akcijama. Oblasti delovanja udruženja su kultura, obrazovanje, informisanje, obeležavanje značajnih datuma i humanitarno angažovanje. U okviru oblasti obeležavanja značajnih datuma naše udruženje učestvuje u obeležavanju značajnih datuma kako za srpski narod, tako za makedonski narod, tako i za značajni datumi uopšte za čovečanstvo. Svečanosti povodom obeležavanja Ilindana prisustvovala je ambasadorka Severne Makedonije u Srbiji Mihajla Veselinov. Udruženje Vardar Niš dodelilo je priznanja za izuzetnu saradnju i podršku u radu gradskoj opštini Pantelej i muzičkoj školi u Nišu.